sudija Goran Čimburović i stručnicu daje znak da drugo poluvreme može da počne. Posle prvih 45 minuta rezultat 0-0. Tri prilike imali su domaći, Temnić jednu, ali bez rezultata. A vidimo jednu promenu u ekipi Temnića, doduše drugu, ali jednu na poluvremenu. Ovo je Dejan Ilić, posle duže pauze, evo ga ponovo u timu Temnića, evo njegov solo akcija i prekršaj, to oštar. Oštar start na Dilića, prvi kontakt s loptom i da vidimo sada, startovao je Vulović, mislim da je zaslužio žuti karton, da li će nastavit će Ilić utakmicu, Aksentjević pored lopte. Dakle, promjena u ekipi, Ilić je, čini mi se, ušao umjesto Rakića, no vidjet ćemo igraći u špicu napada, dakle, informacijski će drugčije igrati Temnić u nastavku, a dobro, Raci Ivanović tuče se da i pokuša sa napadima, Aksentijević, dobar udarac 1-0! Kakav gol! Kakav gol Radeta Aksentijevića, sjajan gol! Sjajan gol, samo što je krenulo drugo poluvreme, ja mislim da čak ni Predrag Minić golman Rađaca nije očekivao. Malo je bilo na spavanju, a malo je ovo sjajan bio šut Aksentijevića u gornji levi ugao, lopta sve zakuprcalo u mreži i sjajno, gol Aksentijevića na startu drugog poluvremena. Temnić vodi 1-0 i sada će biti mnogo lakše za Temnić, sada domaći more svim silama da krenu u napad. Vidimo i oni imaju jednog novog fudbalera sa brojem 13, da vidimo o kome se radi, to je Jovanović, čini mi se, a Beader je napustio igru. Mislim da je ovo sa brojem 13 u pitanju Jovanović, to Miodrag, a onda je, ja sad da lopta završila u ovom potoku ili reci, ne znam, ali zanimljiv kadar. Komplimenti za snimatelja Radomira Stojanovića. Dakle, ona lopta koju je Aksentijević poslao u mrežu završila je u ovoj rečici, da vidimo kakve sreće će biti domaći sa ovom drugom. Čini se da u protokolu onda bila jedna greška, da je sa brojem 6 u ekipi domaćih, ne Miodrag Jovanović koji je sada ušao u igru, već Miroslav Živanović. O, ne menja stvar. Vulović. Kažem sada Ilić u igri umjesto Rakića, očigledno da će se Matić vratiti nešto nazad, a da će Ilić zaigrati u špicu. Dobro što se Dejan Ilić vratio u ekipu. To može samo da hrabri pred naredne teške okršaje koje očekuju Varvarince. Pre svega duel sa ekipom iz Lajkovca, zatim je Temnić u Varvarinom kolu slobodan, zatim u Varvarin dolazi Svilajnac, Radnički Svilajnca. Sve teški protivnici. Ide se zatim u Leskovac. Pa dolazi napredak. Razni klub u Varvarinu. Promocija Kruševljana, novog prvoligaša u Varvarinu. Neće se Temnić predati ni u tom susetu, vidjet ćete. A sada korner za Rađevac koji sada mora da napada svim silama. 1-0 za Temnić golom Aksentijevića od 46. 47. minuta. Čukić interveniše, Ilić će sigurno zadavati velike probleme domaćima. Evo je Živanović, to je Živanović kome smo malo čas pričali. Jovanović sada. Dobar prodao Stevanovića, Stevanović uputio centar šut, upotrebio centar šut, tamo je pokušao da skoči, u stvari i skočio Gočića, ali je bio neprecizan. Nije bilo opasnosti po Markovića. Jedno u prvom poluvremenu prvi su pripetili gosti ekipa Temnića, Borović je šutirao iz kaznenog prostora, ali pravo u golmana domaćih Minića. Zatim su domaći imali šansu preko Pajića, pa je onda Sekulić iz slobodnog udarca pogodio prečku. Kraju još jedna prilika je bila za Stevanovića i završila se 0-0. Vidjeli ste na samom startu drugog dijela sjajan gol Aksentijević iz slobodnog udarca. Da ja kažem i kompletne sastave ekipa. Za ekipu Rađevca na golu je Minić, zatim umjesto Beadera u igri Jovanović, pa Zoran Gošić, pa Sekulić, Vulović, Živanović, Vasiljević, Milovan Gošić, Pajić, Stevanović i Selimović. Slobodan udarac za ekipu Rađevca. Za Temnić u prvom poluvremenu igrali Marković, Vlajić, Rakić. Umjesto Sakića već u 7. minutu ušao je Čukić.
Pavlović, Vasić, Matić, Avramović, Borović, Akcentjević i Krstić, umjesto Rakića na pauziju i ušao je Ilić. Novi pokušaj Rađevca, ništa od ovog napada, da li će biti korner? Neće, samo gol aut. Vodi Temnić 1-0 i evo prilike da Voroninci donesu ceo plen sa jednog gostovanja, bila bi to velika tri boda. No, ima još puno da se igra još. 38 minuta. 39 čak. Mnogo vremena, ne sme Temnić da se povuče, ne sme da brani ovu prednost. Auto za domaće. Ako smo ničeg drugog, vredalo je zbog ovog gola doći ovdje na stadion Rađevca i vidjeti ovu majstoriju Radoslava Akcentjevića. Auto u visini kaznenog prostora za Rađevac i pod slobodan udarac. Ne, auto. Pokušali su da ušićari jedan slobodan udarac domaće, ništa toga. Rekao sam i da glavni sudija Goran Čimburović iz Kruševca, njegovi pomoćnici su iz Ćuprije, Dragiša Ilić i Slaviša Milanović, ove Vulović. Čukić je dozvolio da lopta završi svoj put u golaut. Golaut pripada lopta Markoviću, Temnić vodi 1-0. Upušavaju se da gosti sigurno da uštede svaki sekund. Svaki sekund je dragocen. Pavlović ne žuri sa ubacivanjem lopte. Evo tek ovog trenutka. Ispred. Avramović je Jovanović, sada da Čukić malo ne kontroli se ono, ali koristi. Još jednom Jovanović. Pokušava tamo na desnoj strani da uposli Vasiljevića. Vasiljević je malo neoprezno startovao i faulirao Čukića, čini mi se. Ne, nije u pitanju Čukić, već Matić. Matić. Ili Krstić, vidjet ćemo. Kaže mi studija se dosta slabo vide brojevi. Čimburović želi da pošalje fudbalera Temnića, to je Andrija Vlajić, van terena, da bi mu se tamo ukazala pomoć. Trči tamo i doktor Obradović. Temnić u ovom trenutku sa 10 fudbalera, prilika da se malo osveži. Vlajić i vraća se u igru. A Pavlović je loptu poslao prema Avramoviću. Nije stigla lopta do Avramovića. Vasiljević. Gubi loptu. Borević oduzeo loptu i ovo je prilika za njega. On je dosta brz. Borević. Pored Sekulića i dugonogi Sekulić je zaustavio napadača Temnića. Stevanović je bio dobro snašao za kratko Vulović pa Sekulić. Košarkaški visoki fudbaleri. Inače, Vulović je jedan od najboljih fudbalera Rađevca. Svoju fudbalsku karijeru počeo u Banji Koviljači, a jedno vrijeme igrao za ekipu Poleta iz Beograda. Igrao čak u Luku, iz Voćnjaka, u Gučevu, u ekipi Loznice. A član je Rađevca od ove zime. Kažem da se Rađevac pojača u zimskoj pauzi, gledat će doći do opstanka, ali bit će to izuzetno teško, pogotovo ako ovako ostane u ovom susreću. Ovo je Vulović. Inače, za Vulovića su ove zime bili zainteresovani i lider Srpske lige Zapad, Sloge iz Lipničkog Šora, zatim čak Hajduk sa Liona, prvoligaška ekipa. Ali on se odlučio za Krupanj i za Rađevac. Sad igra na mjestu lidera. Tu je igrao Nikola Mik, fudbaler koji se teže povredio i okončao sigurno ovu sezonu. Ne kažem još u Vuloviću da je rođen 76. godine, košarkaški visok, to u stvari dobro mogu biti igra nekog playmaker u košarci. 188 cm, moja greška, težak 83 kg.
Vidi se leđa! Vidi se! Dobro sam da šutamo je Vulović, o kome smo govorili, skočio. Ništa od toga. Novi goal out, nova prilika da se ukrade malo vremena. Činilo mi se u jednom trenutku da će veliki hendikep biti izostanak Sakića koji se povredio na početku susreta, ali dobro, sada za sada u vazduhu se bore fudbaleri Temnića sa domaćom ekipom koja ima izuzetno visoke Vulovića, Sekulića i Pajića, tu je i Živanović. Međutim, tamo odlično skače Bratislav Vasić u kaznenom prostoru Temnića i uglavnom otklanja opasnost. Živanović pa Jovanović uvodio je Čukića, lopta završila svoj put u autu. 11 minuta igre u drugom poluvremenu. Temnić od 46. minuta vodi 1-0 golom Radeta Aksentijevića, slobodnog udarca. Sada je za Temnić. Za Zorana Čukića. Avramović. U ofsaidu Ilić, šteta. Pa kako tako Dragiš Ilić i Ćupi, pomoćni sudija. Ajde, bre, dole, brže! Ide po lapsu, jača! Sada mali prekid. Očekujemo da se nastavi igra ubacivanjem sa strane za domaću ekipu, za Jovanovića. Ponovo Jovanović. Ono čudi odluka Vlade Milosavljevića. Evo šanse za domaće. Sve će sada za Markovića. Lopta pored leve stative završava svoj put u gol autu. Čini mi se da je Pajić šutirao. Zaustio sam da kažem da me malo čudi odluka Vlade Milosavljevića da van terena ostavi Đuru Beadera koji je dosta dobro igrao u prvom poluvremenu i bio permanentna opasnost po desnoj strani. Međutim, možda je ovaj fudbaler nešto lakše ozlijeđen. Pa ga u drugom poluvremenu menja Jovanović. A možda njegovom igrom nije ni zadovoljan Vlada Milosavljević, ko zna. A u Zavulović. Dobro skočio Čukić. Aksentijević. E, sada ne skočimo Aksentijević i Čukić. Žuri se domaći mama, Ivan Gošić donosi loptu, predaje Jovanoviću. Nešto od ovog ubacivanja, pogrešno. Pravo u ruki Markovića, ali će ipak biti Auzi Temić, Matić, prede loptu Zoranu Čukiću. Zoran Čukić je ove zime stigao iz Juhor, iz Obreža. Inače je karijeru počeo u Trudbeniku iz Stalaća, igrao u Slogi iz Ćićevca, onda bio član ekipe Lipe, zatim Temić Lipe, pa onda Juhora i evo ga ponovo u Temić Lipe. To je bio prekršaj, to je bio prekršaj. Evo, ovo je pozicija za Rajta Aksentijevića, videli se kako šut ima, a sada sigurno da će Minić biti oprezniji, no da vidimo, ovo je još bolja pozicija za Aksentijevića, on šutira desnom nogom, sa leve strane malo iskusa. Samo dva fudbalera u improvizovanom živom zidu, ima dosta. Izgleda ekipi Rađenca, iz igre izlazi Selimović, a u igru ulazi Obradinović. Prostor, a nova izmena. Nova izmena. U ekipi Rađevca. Igru je napustio Selimović, a ušao Bradović. Evo puta ništa od ovog. Slobodnog udarca, samo korner. U igri je Ivan Obradović. Vlada Milosavljević. Polako sve karte baca na napad, Selimović odlazi u slučionicu.
Nismo ga mnogo ni vidjeli i mislim opravdana odluka kruševačkog stručnjaka na privremenom radu u Krupnju. Korner za Temnić, sjajno ubačena lopta, tamo je Vasić bio, moglo je to svašta da bude, a bit će samo korner. Čemburović je pokazao korner, tako je. Dobro ubačena lopta od strane kapitena Abramovića, vidjeli ste Vasić je opasan u protivničkom 16-tercu, posle ovakvih nabačaljki. A da vidimo sada. Minut 17. drugog poluvremena. 1-0 za Temnić, još uvek, ovog puta znatno lošije, lopta je celim obimom napustila zamišljenu granicu igrališta, a još u letu, tako da pripada domaćima. Vlajić. Sada malo glavometa. Na kraju prekršaj Borojević. Sekulić, Vulović. Pogrešio je Obradović, novi fudbaler. Ipak iznudi aut. Ponovo lopta prema Obradoviću, evo Obradovića. E sad može da dođe Stopajić, je ukazano prostor, odnosno Stevanović. Od svega, samo korner. Samo korner za Gošića, kratko do Stevanovića. Avramović je oduzeo loptu Stevanoviću i kreće se ova akcija, prekršaj, prekršaj. Da vidimo o kakvom se prekršaju radi, udarac u stomak. Inače, govorili smo ovo po Stevanoviću, iskusan fudbaler, 29 godina, fudbaler koji ima interesantnu karijeru, nekoliko puta se vraća u Rađevac u kome je ponikao, igrao u Luku iz Voćnjaka, u Gučevu, Kolubar iz Lazarevca, a između svih tih klubova igrao iz Rađevac jedno 2-3 puta sigurno. Vezan fudbaler Branko Stevanović. Čukić je sada intervenisao. Dobro video Aksentijevića, zagrađao se Aksentijević, lepo se okrenuo, ali odmudrio ga je Živanović. Boris Ilić tamo. Nije sigurno Ilić spreman da odigra celu utakmicu, ali bi jedno poluvreme mogao da odigra na svežinu i vidjet ćemo. Snosi jedan deo zasluga za vodeći gol Temnića. Prekršaj iz... Posle koga je Aksentijević postigao sjajan gol. Načinjen je nad njim Obradović. Tamo se gradi Stevanović. Jovanović, pritisak sada Rađevca. Trebao bi tamo da se oslobodi ovog pritiska. Ne smije da dozvoli ekipi Rađevca da igra ispred kaznenog prostora. Težište igre bi trebalo da se prenese ovamo na sredinu. Čukić. Ovo je baš pritisak domaći. Jovanović. Čukić u auto. Evo, može bude opasno. Vasiljević, Pajić i opet do pasa. Na sreću Temnić je neuspeš. Vlajić, Čukić, ono neoprezno, ali je ipak uspio da ima cijelo tu aut. Aut za Jovanovića. E sad je pao u kaznom prostoru ili na ivici jedan fudbaler Rađevca, to je Pajić, protestuje je tamo, bio je u duelu sa Matićem. Ništa ne pokazuje sudija Čemburović. Samo gol auta. Evo, Zoran Čukić.
prema Iliću. Nije uspjeli da dođe do lopte. Greška odbranbenih fudbalera. Rađevca, mislim da je sada srušen. Na ivici kaznenog prostora Dejan Ilić, ali Čumburović nije kazao ništa. Sekulić. Obradović. Greška Obradović. Borojević. Prepušta loptu Avramoviću, ali nestao za njih dvojice, sad može da lopta. Ovo može da bude opasno, Vasiljević u kaznenom prostoru, ali Pavlović. Daj, ti bre, odmah! Na iskustvo nadmudrio futbolera, domaćih očigleda. Vrlo lako izašao na kraj sa Živorodom Vasiljevićem, Ivica Pavlović i još slobodan udarac za njega. Ajmo malo, Dene! Ovdje pripada futbolerima Temnića. Lajić. Lajić. Vulović, pa Jovanović, Jovanović. Jošan Pavlović. Aksentijević. Auč je Stemnić. Sekulić. Jovanović. Sada dosta prostora odbrani Temnića. No Obradović gubi loptu i pravi prekršaj. Pravi prekršaj i zva žuti karton, čini mi se. Jeste dobio žuti karton posle Stolanovića i Živanovića. Nemojte dvojice, nemojte dvojice uzbiti. Žuti karton. I za Obradovića, u ekipi Temnića pošutali su Aksentijević i Vlajić. Aksentijević na samom startu utakmice. To je karton koji iziskuje jedan meč pauze za Rađa Aksentijevića. Milovan Gošić nije snašao, onda Vasić pokušao da prebaci brdo pored stadiona Rađevca, nije mu to pošlo za nogu. Polovina drugog poluvremena, Temnić od 46. minuta vodi 1-0 golom Aksentijevića. Napade domaća ekipa, ali se umešno brane Varvarinci. I neki 20. minuta deli od pobjede u grupi. Prve drugoligaške pobjede na strani. Avramović. Ilić, Ilić ima dosta prostora, ubacuje se i Vasić, evo pravovremenog dodavanja za Vasića, Vasić, ali nije izdržao duel sa Jovanovićem. Ivice, imamo leđa, petica, dobro! Uspio da izvodi samo korner, a bila je to situacija koja je obećavala. Korner je za Temnić, 70. minut negdje u toku. Golom radi Aksentijevića, Temnić vodi 1-0 ovdje u Krupnju. Avramović je pored lopte. Ili ne, će mi se Aksentijević ipak. Dobar centar šut, tamo skok Dejana Ilića. Dobar pokušaj, ali nije bilo opasnosti po Predraga Minića. Kome se naravno žuri, isuce loptu na polovinu Temnića, ona tamo postala plen. Gosvić futbolera, sada je kod golmana Markovića, Marković pa Vlajić, Čukić. Da, sve se dobro završilo, bit će to samo aut. Za Rađevac. Za Jovanovića.
Bačić nijotkuda šalje loptu u potok. Druga lopta u potoku, treća na terenu. Cekulić. Vasić. Evo sad pritisak domaćih, da vidimo novi centar šut, mogu da bude opasno, Vlajić je dobro skočio za kratko Borović na polovinu Kraljevca, tamo usamljeni Vulović. Žuri se Kraljevcu, nema šta njima, ali god iz ovog susreta ne znači ama, baš ništa. Hoće da stiće Vramović, neće Vulović, bliži i brži, Minić. Živanović. Čukić, Avramović, dva futbolera oko njega, ali to rešava nekad lako. Avramović ovog puta nije uspeo, a nema ni prekršaja. Snašao se Vasić, ali za kratko, evo Obradovića, ovo sad Kitijević je tamo, pa Matić. Ilić, Ilić i Vulović. Vulović do Živanovića, usamljen Ilić. U sada neopuzan start. Avramovića sreće što nije zakačio Živanovića, bio bi to sigurno žuti karton. Stevanović. Gošić. A sada drugi Gošić, Soren. Kombinuju tamo sad. Vasiljević izgubio loptu. Borojević, smireno dosta. Međutim, ovo nema nikog usporavanja Temnića i mislim da je ovo pogrešan način igre. Ekipe iz Varvarina potpuno su prepustili inicijativu domaćima, što bi moglo da im se osjeti. Evo da vidimo sada šanse za Sekulića, šutira Sekulić, sreće pravo u Markovića. 73. minut. Trebalo bi ne, duže loptu na sredini zadrža Vramović, Aksentijević, Borojević. Ne da je olako gube, vrlo lako dolaze domaći do lopte i onda naravno i štede snagu za napade. Ukoliko bi Temnić bio umešan na sredini terena, to bi znatno olakšalo posao da se dođe do ove pobjede. Stevanović, srušen je slobodan udarac. Joris Stevanoviću. Krstić i Boreviću improvizovano živo na zidu. Vratio ih jedno desetak metara su Dječi Burović. A da vidimo ovo, Jovanović šutira i blokira nije, da li će stići ovo Alpo Čukić pre nego što završi svoj put u autu. Uspeva, a bio je tu ipak Aksentijević. Dobro je sada video Ilića, ali je prozrao njegovu nameru golman Minić. Moglo se da bude opasno. Jovanović. Ovog puta Čukić. Da li to Vlada Milosavljević sprema još jednu izmenu? Čini mi se da je u pitanju Despić. Nebojša Despić. Krite izmene, korner za Rađevac, 75 minut, nekih 15 minuta još do kraja utakmice. Posljednji savjeti Despića od strane Vlade Milosavljevića. O, još jedan neuspešan napad ekipe iz Krupnja. Tamo se zagrevaju i futboleri Temnića, rezervni futboleri. Da li će se odlučiti još na neku izmenu Raca Jovanović, podsjećamo da su umjesto Sakića u igri Čukić i umjesto Rakića Ilić.
izgleda ekipi Radjevca, iz igre izlazi Stevanović, a u igru ulazi Despić. Nebojša Despić, Čimburović, da vidimo ko će napustiti igru. Stevanović, Stevanović sa brojem 10, Branko Stevanović dobro igrao, ali čini mi se preterano nervozan. Imao je i onaj gaf, da tako kažem, iz prvog poluvremena u nesportsku reakciju kad je udario Vasića, zaradio žuti karton i možda je Vladimir Savić ne želi da rizikuje sa fudbalerom tankih živaca u finišu meča. Biće Auzi Temnić za Čukića. Prolazi vreme, svaki sekund je dobrodošao, put Avramović ne uspeva da učini ništa sa ovom loptom. Ilić. Vasiljević u kaznom prostoru. Usada malo nekontrolisano Aksentijević. Na kraju Vasić, ali nikako ova lopta da se izbaci daleko. Od kaznenog prostora usledio udarac Jovanovića i sreća da je dobro bio postavljen Marković i da nikog od protivnog fudbalera nije bilo blizu njega posle ove odbijene lopte. Tako da se sve dobro završi. I Živanović. A sada je Vasić pogodio loptu. I poslao je na ovaj deo tribina. Vulović. Prevari Avramović. Krupni koracima grabi Vulović prema polovini Temića. Tu šut bi je pogrešio. Ipak ponovo. Pored Borovića prolazi, zasmetao mu je njegov saigrač Milovan Gošić. Ali je ipak slobodan udarac za Rađevac, tako je mislio Čimburović. Despić, nego čini se prvi kontakt s loptom, sada Sekulić. Pritisak domaći, Gošić. Sekulić. Biće aut. Lopta u kazneni prostor. Gošić, šansa, 1-1. Kasni Vasić, 1-1. Evo kako greška. Strelac Gošić. Kakva greška Temnića, 77. 78. minut, ponovo finiš susreta Koban, Kolar Varince, ne sami finiš, ali taj neki deo igre obično dolazi, tada dolazi do pada u igri Temnića, sada je na neopreznost u odbrani Vasića, zakasnio i Gošić poravnava na 1-1. A tako je blizu Temnić bio celo kojena. Minut 78. Aksentijević u 46. 0-1, Gošić u 78. 1-1. I da vidimo kako će se stvari odvijati do kraja. Ovo je Rad Jovanović, očigledno nezadovoljan. Mislim da su Varinci izdržali još nekoliko minuta da bi splasnuli i ovi Atoci domaćih. Pošto kažem, ni njima ovaj bod ne znači ama baš ništa. Sigurno će oni u finišu pokušati da dođu do celog plena svim silama. To ih jedino ostavlja u trci. Otemić ima šanse da pokuša iz kontranapada, vidjet ćemo, ništa nije gotovo. Sva tri znaka su igre još uvek. Krstić. Pavlović. Sekulić. Vulović. Pa Živanović. Pogrešio. Čukić je imao problema da umiri ovu loptu, a na kraju slobodan udarac. Da vidimo ovu akciju Temnića, malo je zakasnio Ilić. Korner.
Ilić pored lopte Ostovića. Izuđen kornera Sentijeviću. Pravu ruku golmana Minića. Pajićeva i Pavlović. Sada Matić. Napad domaći. Samo do Ivice Pavlovića. E, nisu se ovo loptu Ilić. Malo je teren pomogao. Desetak minuta još do kraja. Prekšaj Vojka Krstića. Napad Temnića, stiže Abramović, ali je ipak bio prekratak. Biće ipak korner za Temnić. Alo me, Bato! Pa pomeri joj kinači od Atma Brinjavki jedan od vas! Ili on vas stojite? Deće, Krle! Deće! Gužo ukazan prostor u Rađevca, tamo lopta preletela. Gol, onda dobar udarac, dobar udarac Čukića. Iz prve, ali sreća za Rađevac, daje golma Minić, bio dobro postavljen. Pavlović. Uzveća sada Temnić. Borović trči. Nije ipak stigao, a iskoristim priliku da kažem i kompletne rezultate ovog 24. kola druge savezne lige. Grupa Istok u Boru. Bor, Vuć, Budućnost 1-1. Zatim u Kruševcu Napredak je pobedio Paraćinsko jedinstvo 3-1. U Leskovcu Dubočice savladala Mladi Radnik iz Požarevca 2-1, u Svilajncu Radnički Loznicu 2-0. U Lajkovcu sledeći protivnik Temnića, Železničar, bio je bolji od Ruda Pakopa iz Aleksinačkih Rudnika 4-0, ubedljiva pobeda Železničara. U Kostolcu Rudar je bio bolji od Vučija 3-0, ZSKA u Valjevu pobedila Kruševački Trajal 4-2. Slobodan je opaka Niš, a ovdje za sada u Krupnju Rađevac, Temnić, Lipa 1-1, sjajan prodor Vulovića koji je slušan na kraju. Slobodan udarac za Rađevac, prilika da domaći preokrenu rezultat. Rezultat u samom finišu, nema žutog kartona. E sada je ovo prilika za Aleksandra Sekulića koji sjajno šutira iz ovakvih pozicija, da li će on šutirati, vidjet ćemo. Še 7 minuta do kraja. Treko gore u ženom zidu. Pokušao je to neuspešno Obradović ili Jovanović. Jovanović ipak. Boris tamo Gamorić. Do lopti pa došli domaći. Obradovića bit će sada žuti karton. Treći za pogleda Temnića, ovog puta za Mladog Krstića. Posle Centijevića i Vlajića zapisan je i Krstić. Kod domaćih požutili su Josvanije, Živanović, Stevanović i Obradović. Živanović, Čukić, Vulović, možda po najboljih ubavi domaćih i Jovanović. Da vidimo ovu akciju, može ovo da bude opasno. Napad domaćih, Borović bio na prvo mjesto. Jovanović. Ovdje ponovo ukazano prostoru Temnića, pada jedan ubavi Rađevca, nema prekida. Sada neoprezni Aksentijević.
Vlajšan kraj vas, pritisak sada Rađevca. Nikako tema i da se oslobodi ove. Ove nadmoćnosti domaće ekipe, a... U samom smo finišu susreta. Ili prema loptu, bre! Ne, dobro je sad odreagovao Vasić iznadio slobodnog drca. 5 minuta čini mi se do kraja. 1-1 je, Aksentijević je doveo Temić u vodstvo početkom drugog poluvremena i izjednačio je u 78 minutu Gošić. Jelić pada u duelu sa Sekulićem, nema prekršaja. Okuta ima, prekršaj Vasić. A sudija Čimburović ovamo trči i dodelio šuti karton, vjerovatno Vladimiru Savjeviću, ne vidim ovdje na klupi Rađevca kome, ali očigledno Vladimir Savjević je najnervozniji. Vulović, Aksentijević, Pačukić, Sekulić. Na glavu Vasiću, a Aksentijević ponovno ne uspava da primiri ovo. Čukić je ponovno dobro odradio svoj deo posla. Malo te ranije bilo u autu.